Poštovani gledalci, pratite vesti za 8. maj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić položio je danas venac u spomen području Donja Gradina povodom dana sećanja na žrtve zločina genocida NDH u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu u Donjoj Gradini. Vučić je najavio da će Srbija pomoći 4 srpske opštine, 3 u Republici Srpskoj, 1 u Federaciji, sa problemima u budžetu sa 10 do 12 miliona evra. Vučić je istakao u memorijalnom kompleksu Donja Gradina da je Srbima važan mir, da moramo biti deo međunarodne zajednice uprkos licemerju međunarodne zajednice, ali da čuvajući sećanje na zločin sprečavamo da se ovakav zločin, kao što se dogodio na ovom prostoru u NDH, ne ponovi. U Srbiji se nastavlja vakcinacija. Posle Novog Sada i Beograda i u Nišu je od juče moguće vakcinisanje u 2 tržna centra. Ugostiteljski objekti od juče mogu da rade i u zatvorenom prostoru do 22 sata. Mutacije koronavirusa će biti, ali ono što se do sada pokazalo je da sve vakcine odlično rade svoj posao. Eliminišu se teški slučajevi, eliminiše se situacija da se dođe do respiratora, eliminišu se situacije i sa kiseonikom. Rekla je za RTS direktorka Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo dr. Jelena Begović. Na pazovačkim bazenima juče prepodne je revakcinisano ukupno 450 osoba, a u pitanju su Sinopharm i Pfizer vakcine, dok se u popodnevnoj smeni davala samo ruska vakcina. U danima vikenda dežurne ekipe će raditi imunizaciju prvom dozom samo u drugoj smeni, isključivo po pozivu preko elektronske uprave. Ministar finansija Srbije Siniša Mali najavio je danas da će isplata polovine minimalne zarade za april iz trećeg paketa državne pomoći, za koju se prijavilo 230.805 preduzetnika i privrednih subjekata, početi u ponedeljak. Ukupan iznos koji ćemo isplatiti za 1.122.787 zaposlenih je 17,2 milijarde dinara, napisao je Mali. Redovnu prolećnu akciju odnošenja kabastog smeća iz svih naseljenih mesta Staropazovačke opštine javno komunalno preduzeće Čistoća planira i ove godine u maju sa ciljem da se izbjegne gomilanje otpada pored kontejnera, ali i da izađu u susret sugrađanima koji imaju problem odlaganja kabastog otpada. Već u subotu 15. maja kabasti otpad će biti odvožen iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. 22. maja kabasti otpad mogu izneti stanovnici Stare Pazove i Lubinaca, dok će 29. maja Čistoća biti u Podunavlju. Pod kabastim otpadom podrazumeva se stari nameštaj, mali i veliki uređaji, madraci, peći, kovčeži i slično, i potrebno je da se isti iznesu ispred kuća do 7 sati ujutru na dan odnošenja. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave danas Markovdan, praznik posvećen svetom apostolu Marku. Napisao je Evanđelje, a poznati i kao saputnik i prvi pomoćnik apostola Petra. Sveti Marko je česta krsna slava u Srba, ali i slava pojedinih gradova i mesta. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine u nedjelju 9. maja organizuje prvu majsku akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana ispred osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima u vremenu od 9 do 13 časova i sprovodit će se u transfuziomobilu. Iz Crvenog krsta i Zavoda apeluje na građane starosti od 18 do 65 godina koji su u mogućnosti da dođu na ovu akciju i doniraju krv, jer su sve krvne grupe u deficitu. U Golubincima je juče počeo humanitarni turnir u malom fudbalu kako bi se prikupila novčana sredstva za trogodišnjeg Petra Tišmu iz ovog mesta, koji od rođenja boluje od cerebralne paralize. Da bi prohodao, neophodna mu je operacija za koju je potrebno 67.000 evra. Porodica do sada ima na računu svega oko 4.000. U nedelju će se igrati četvrtfinale, polufinale i finale turnira u Golubincima sa početkom oko 17 časova na košarkaškom terenu, ukoliko vremenski uslovi dozvole, jer je otvaranje bilo u sportskoj hali.
Za Petrovo bolje sutra. Naziv je humanitarnog turnira u malom fudbalu koji se igra od petka u Golubincima. Trogodišnji Petar Tišma iz ovog mesta od rođenja boluje od cerebralne paralize i da bi prohodao, neophodna mu je transplantacija matičnih ćelije koja se planira u Turskoj, a za koju je potrebno 67.000 evra, kaže njegov brat Dušan. Sad ovo sve pare što treba skupimo je oko 7 miliona. To sve treba u transplantaciju matičnih ćelija da može da prohoda. I prva terapija je 12.000 evra, pa onda sve ostalo. To je sve su troškovi lečenja i svega. Treba ići u inostranstvo. U Turskoj će biti u jednoj od klinika tamo. To je već dogovoreno, samo treba se prikupi i sve je onda gotovo. Porodica ima za sada na računu svega oko 4.000 evra i u želji da pomogne Petrovo izlečenje, mladi Nikola Radić iz Golubineca je inicirao ovaj humanitarni turnir. Inače igram fudbal, volim da ga igram, znam koliko ljudi isto voli da ga igra i tako sam došao na tu ideju. Podrška stiže od svih ekipa, svi su tu za mene, moji prijatelji, ekipe, koje god sam pozvao, bilo kako pomoć, stvarno su mi ljudi pomogli. Od ozvučenja, do pića, do danas hale, idi mi po ovo, idi mi po ono, apsolutno sve, to su svi. Imamo 15 ekipa. Ekipe dolaze iz skoro svih mesta Staropazovačke opštine. Svaka je uplatila kotizaciju, a prikupljaju se i dobrovoljni prilozi. Pomoć je također pružila mesna zajednica Golubinci, a odazvali su se brojni pojedinci, firme, udruženja. Uvek razlog je samo da pomogne nekom drugom. To je jedini razlog, inače, mi smo već u godinama da je za nas i ovde čurlja su velike. Ali pomoć je u svakom slučaju, SMS i bilo šta, i u svakom pomažemo kako god da će. Doduše, pre nekoliko teh dana smo čuli za ovu celu situaciju i za malog Petra i za ovu donaciju i ovo što se organizuje turnir jedan u nizu, što će i u narednom periodu biti organizovano. I eto, negde u par dana smo uspeli da se organizujemo, ja i moj tim direktno, da učestvujemo u svemu tome, što finansijski, što i možda učešćem na turniru. Finale turnira u Golubincima planirano je u nedelju, a za pobednike su pripremljeni pehari. Svako ko želi da pomogne Petru da napravi prve korake, može također da pošalje SMS sadržine 1007 na broj 3030. Ujutru vedro i hladno, mestimično slab prizemni mraz. U toku dana sunčano i toplije, vetar slab i umeren u skretanju na jugoistočni, na jugu Banata u pojačanju. Najniža temperatura od 0 do 8 stepeni, a maksimalna dnevna od 22 do 25 stepeni. U ponedeljak sunčano i osetno toplije. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Želimo vam prijatan vikend.